Zbog održavanja 47. planinarskog maratona na Fruškoj gori određuje se privremena izmena režima saobraćaja i to na sledeći način. Od petka 26. aprila od 12 časova do nedelje 28. aprila do 20 časova određuje se privremena zabrana odvijanja saobraćaja i zabranjuje se parkiranje motornih vozila u delu puta Sremska Kamenica-Popovica, od odvajanja Majdanske ulice do autobuske okretnice na Popovici. Zabrana zaustavljanja i parkiranja se ne odnosi na prioritetna vozila, vozila stanara, vozila učesnika maratona i službena vozila maratona. U subotu 27. aprila od 6:30 do 14 časova određuje se privremena zabrana odvijanja saobraćaja i zabranjuje se parkiranje motornih vozila na Fruškogorskom putu u Sremskoj Kamenici, od raskrsnice ovog puta i obilaznice oko Sremske Kamenice do Majdanske ulice na Popovici i privremena zabrana saobraćaja na putu za Popovicu kod Mošine vile. Zabrana zaustavljanja i parkiranja se ne odnosi na vozila javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad, autobuse i kombi vozila učesnika maratona, vozila stanara, prioritetna vozila i službena vozila maratona.